u vjerodostojnoj predaji historijskoj, kada je Allahov poslanik bio u jednom pohodu, pa su došli umorni, bili, kaže Allahov poslanik, ko će nas večeras čuvat, ko će stražariti? Pa se dvojica sahaba javila, kaže, mi ćemo, Allahov poslanik, vi hajte spavati, mi ćemo stražariti. Pa ljudi gdje je Allahov poslanik učinio pohod su poslali neku, hajde kažemo, potjernicu za njima, kad su došli, čovjek stražari, ali on, šta je on izvadio iPhone iz džepa, ide malo da vidim što ima na Viberu. Nije, paša, oni su znali da to, što kaže jedan naš ahi, da ga Allah nagradi, iako to se uzima s rezervom, ali kaže da internet valio, Allah bi ga dao Nuhu, alejhi selam. Znači, ima on njemu svašta, ali ne se, to je sad druga tema. Ovaj Asaf kad je krenuo stražariti, ali cijela noć mi onako provodim, idem klanjati. Stražar krenuo se prema neprijatelju i klanja. Ovi došli, evo ih, stigli smo veli do poslanika, evo straži. I ovaj jedan strelu i hop, jednu. Ovaj čovjek klanja, vi znate u to vrijeme strela, znači kod današnji metak, snajper, ubija. On u namazu tu strelicu iščupa i baci. Ovaj konta noć, nevdje sam pogodio drugu strelu, opet. On nastavlja klanjati, iščupa i nastavlja. Treća strela opet pogađa. On izvadi strelu i prekini namaz i ovog svog probudi i kaže, došao je neprijatelj. Idi ja Božijem poslaniku, alejhi salatu vesselam. Ovi kad su vidjeli da on s nekim priča, odmah se povukli. Ali je poenta gdje? U ovome što će sad kazati. Ovaj kad je ga jaran ugledao, pa šta je, kaže, to krvav si. 3 rane, šiklja krv. Kaže, Allaha mi, učio sam suru Kehf. Bilo mi je draže umrijet nego je prekinut. Ali mi je namput sam Allahov poslanik. Pa sam prekinuo zbog poslanika. Zbog mene ne bi prekinuo suru, umro bi. Ja bi se sad obisio. Gdje su naša srca od ovakvih srca? I ganjamo pjevačice, igračice i ostale šejtane. Ovo su srca koja treba slijediti.